Zaj goste iz Novog Sada, daleko šega će nastupiti sa brojem 91, Nikola Petrić, 3, Ognjen Mitrović, 6, Aleksa Pejić, 8, Milorad Balabanović, 9, Milan Mirosavljev, broj 10, Slobodan Novaković, 11, Stepan Čović, broj 66, Stepan Jovanović, trener ekipe, Milić Đorđević, 5, Nikola Stevanović, 6, Ivan Ostojić, Ivan Mihajlović, 33, Erik Žitka i broj 77, Nemacin, Jedi Garovan, Marjanović, Pantić, Stamenić, Jablan i Ratković, Nakupinić i Sržan Minić. Sudija broj 4 je Mila Milić, a de... Thank you.
Nikola Bankrović. Thank you.